Jako dobri odnosi predsjednika Srbije Aleksandra Vučića i premijera Mađarske Viktora Orbana naveli su to da će Mađarska preispitati odluku o priznavanju Kosova kao nezavisne države. Evo o čemu se radi. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić istakao je nedavno, komentarišući izveštaj Freedom House-a, kako njegovim političkim protivnicima u ovom slučaju ne smeta američki milijarder George Soros, koji je glavni finansijer ove organizacije. Vučić se osvrnuo na zemlje koje su pretrpile najveći udar Freedom House-a, a to su Poljska i Mađarska. Pročitao sam izveštaj, to je veoma neozbiljno štivo, puno netačnosti. Mislio sam da to piše grupa stručnjaka, onda sam shvatio da to piše jedan čovjek, novinar Birna, rekao je Vučić na konferenciji za novinare u predsjedništvu Srbije. Predsjednik je potom naveo dve zemlje koje su se u najvećoj meri našle na udaru Freedom House-a, Poljska i Mađarska. Članice Višegradske grupe postale su bedem odbrane Evrope kada su se suprotstavile naseljavanju migranata i pristajanju na kvote koje su propisali briselski činovnici. Orban je od samog dolaska na vlast postao kost u grlu komesara iz Evropske unije. Potezi koje je napravio učinili su ga nepopularnim u Evropskoj uniji, ali rezultati koje je doneo Mađarskoj nisu izostali, pre svega ekonomski. Nezaposlenost u Mađarskoj smanjena je na ispod 5%, a sam Orban ističe da je Mađarska za 10 godina uspela da stvori ekonomiju zasnovanu na radu koja je dovela do takvih rezultata. Međutim, ostaje otvoreno pitanje da li je Orban radom u interesu sopstvene zemlje istekao brojne neprijatelje s polja, ali iznutra, i da li se slična stvar dešava svima koji pokušavaju da vode nezavisnu politiku. Predsjednik Vučić obavestio Orbana o svemu što se zbiva u regionu, uključujući i situaciju naravno na Kosovu i Metohiji. Razmatrali smo situaciju u regionu. Premijera Orbana sam obavestio o svemu što se zbiva. Govorio sam i o situaciji na Kosovu, o razgovorima koje očekujem u odnosu velikih sila po tom pitanju. Zamolio sam ga za razumevanje Mađarske, rekao je Vučić. On je istakao da je izuzetno zahvalan Orbanu i šefu mađarske diplomatije Peteru Sijartu jer su se trudili bez obzira što je Mađarska priznala Kosovo da opet razumeju srpske stavove i da će Mađarska u nekom vremenu preispitati odluku o priznavanju Kosova kao nezavisne države. Niko tako dobro nije razumio Srbiju kao naši mađarski prijatelji po mnogim ključnim i važnim pitanjima i onima od nacionalnog značaja, objasnio predsjednik Vučić.